3, 4, sad. Svim. A žaba si ti bio na Zlatiboru na Sanj kad je bolite. O, jesam, brate. Jesi se lepo iskio, A gdje si ti bio ovih da, dana? na Sanko si se, brate. Gdje si ti bio ovih dana, brate? Jebo kurve. Jebo kurva, a? Pa ne A ti Tojko, gdje si bio ovih dana? Sisa. Koji jebem? Jebo provali. A Sisa gdje si ti dojke. bio? A, raj, a? Ja sam tako tu malo. A ti Sale, a? On je Radiš, presretno, a? presretno, Radiš, a? Radiš, a? Prsno sam ono. Radiš, a? Dan i noć. Radiš, a? Jebičku, radiš. Pojma mi kurac bre jeboti, pojma me bre kurac bre. Alo bre. I šta si rekao malo pre? Šta sam rekao? Šta si rekao? Pa ponovi šta si rekao malo pre, pičko jedna mala. Ponovi šta si rekao malo pre. Da sam radio Gde si radio? u PKB-ti. Pa hoćeš još da radiš? Neću bre više da radim. Pa evo hoćeš da radiš još? Neću bre više da Pa radim. sad ti je kraj, brate, sad ti je Neću, gotovo majke mi, čoveče. neću. Sad ti je gotovo čoveče. Neću, I ćao, brate, ajde.